Govorimo sada o Vazduhoplovnom savezu Srbije. Dodelio godišnja priznanja, među kojima i najprestižnija nagrada Zlatni orah. Najprestižnije priznanje Vazduhoplovnog saveza Srbije, Zlatni orah, dodeljeno je paraglideristi Dejanu Valeku i raketnom modelaru Miodragu Čipčiću na svečanosti u aeroklubu. Istorija Zlatnog orla proteže se u 5 decenija unazad kada su vazduhoplovci odlučili da dodeljuju najveće priznanje praktično najboljim pilotima, odnosno sportistima u vazduhoplovstvu i eto i mi danas održavamo tu tradiciju i nećemo je sigurno prekinuti u narednim godinama. Ovo je zaista veliko priznanje za rad u celokupnoj prošle sezone. Put do ovog orla je jako lep, ali i jako je težak. Pored toga treba puno truda, volje, rada, pun je uspeha, novih saznanja, iskustva, prijatelja, nekad je bilo i suza, ali ako se sve to radi sa voljom, dođe se na kraju do cilja i to je to. Pored priznanja Zlatni orah, dodeljene su i zlatne plakete za velika dostignuća u oblasti vazduhoplovstva koje su dobili Jelena Opačić, Aleksandar Sekulić, Miladin Stevanović i Gerd Vobeking. Takođe na svečanosti su proglašeni i najbolji takmičari u 8 sportskih kategorija. U oblasti paraglidinga za najboljeg je proglašen Dejan Valek, dok je u kategoriji padobranstva najbolji Ljubiša Naumović. Bojan Gostović, najbolji u kategoriji vazduhoplovnog modelarstva, Miodrag Čipčić i Uroš Zorić najbolji su u oblasti raketnog modelarstva. U kategoriji opšta avijacija najbolji je Aleksandar Gordić, a u oblasti vazduhoplovnog jedriličarstva i baloničarstva najbolji su Branko Stojković i Srđan Srdić. Goran Spasić najbolji je u disciplini ultralakog letenja.